Dobro, sami recite gdje se trenutno nalazite. Na bini! A gdje se nalazi ta bina? Gdje se nalazi ta bina? Mi smo mašino pozorište iz Beograda. Predstava konkretno su patrolne šape. Sada tu ima, sad ko je gledao patrolne šape i ko se razume njih upoznat je sa svim tim likovima, kučićima i ostalo. Ali ono glavno što je vezano za ovu predstavu, što ova predstava nije kao klasična predstava sad samo da se otalja. Ova predstava je pre svega napravljena da decu nauči o mnogo tome, znači o poštovanju, ne znam, kad se neko naljuti pa na koji način se odljuti, pa tako nekako kroz njihov uzrast da ukapiraju i shvate na koji način da opet razumeju nekoga, da se opet igraju i neke ozbiljnije onako stvari isto također prolaze kroz predstavu, ali opet shodno njihovom uzrastu. Pa mi u patrolnim šapama smo čuli da su drugari iz Blaca najlepši i najpametniji drugari na ovom svijetu, to je istina? Pa dobro ste čuli. To su likovi koje deca vole da vide. Tako je, to su Marshall, Chase, sad ne znam, Ryder, ima tu i neki naši likovi, jako malo da zabiberimo predstavu, tako da bi bila posebna. Pretpostavljam da ste gostovali širom Srbije, kakve su reakcije mališana? Jesmo, pa mi smo gostovali ne samo širom Srbije, već i Bosna, u suštini ceo Balkan. Reakcije su zaista fenomenalne, mislim da nijedna predstava generalno sa ovom pričom, pošto konkretno postoji dosta pozorišta pored našeg koje rade ovu predstavu, ali konkretno naša priča, mi smo nagrađivani bili u Sarajevu, na Sarajevskom festivalu, ne znam, širom Srbije i širom Bosne i Hercegovine, deca su zaista stvarno oduševljena i Crna Gora, bukvalno, ceo Balkan, eto, kao što sam rekla, je imao prilike da uživa u ovoj predstavi. Ova predstava, pošto dosta ima male dece, pa dolazi roditelje, znači i oni izađu oduševljeni, i oni su nekako fascinirani na koji način ova predstava decu uči nekim vrednostima koji možda se danas gube, koji možda danas deca ne shvataju na neki način koji su nekada shvatala, a mi se trudimo da sa našom predstavom oni pored svog detinjstva uživaju i u daljoj budućnosti da nauče vrednosti koje su prave. Da,